Dobar dan svima, evo ako sami početak, nemoguće je početi bilo što vezano za sport, a ne dati Novaku Đokoviću. <clears throat> Najbolja sezona možda u njegovom životu, čovjek koji u 37. godini prosto djeluje nestvarno i ko se god bavio sportom, čak i onako što se kaže rekreativno, divi se tome kako je čovjek u 37. godini maltene u takvom fizičkom i psihičkom stanju, da jednostavno je kogoda je nas prav njega, jednostavno ne postoji i ovako sve čestitke od nas, toliko je toga rečeno za Novaka Đokovića, da bilo što sad da dodamo na sve te hvalospjeve, onako bilo bi, što se kaže, nešto što se već čulo i Novak ovako sve čestitke od svih ljudi Crne Gore, prosto Novak Đoković je jedan sinonim za svu djecu na svijetu i ovako jedan ponos kompletnog regiona i ex Jugoslavije imali smo te kvalifikacije koje još uvijek traju i danas igraju te utakmici i sutra. Sigurno ono što je bilo najinteresantnije, to je naša grupa, grupa ovako gdje smo svi tu blisko povezani, Crna Gora, Srbija, Mađarska, tri reprezentacije koje smo znali prije kvalifikacija da će se boriti za taj <laughs> samim plasman, sigurno tu i Bugarska koja je ovako, što se kaže, malo istočnije, ali znali smo od samog starta da je Bugarska, Bugarska i ova selekcija koju je trenutno ima Bugarska daleko od bilo čega ozbiljnoga. Ostajem veliki žal nama ovdje u Crnoj Gori jer smo dobili jednu grupu, onako što se kaže, po našem, da tako kažem, nekom da kažem Meraku, mogu slobodno reći, jer smo dobili tu Mađarsku iz toga prvog šešira, objektivno iz prvog šešira najslabiju reprezentaciju dobili smo u Srbiju koju smo iskreno da budemo očekivali da bude puno kvalitetnija i gdje smo svi ovako razmišljali da nama je taj primarni, primarna meta ta Mađarska, da sigurno Srbija sa individualnim kvalitetom koji ima će ovu grupu lako osvojiti. Mađarska, moram da kažem, jedna reprezentacija, ovako skroz iskreno je poznanje te više od desetak godina u ovakvom sastavu, bez Vilije Orbana i bez toga Sala i Avarge i Kerkeza, jedna skrona reprezentacija, jedna reprezentacija gdje je veliki broj igrača igra u, ili čak i ne igra u drugoj ligi Italije, tu pred svega mislja toga nađi i Baloga, nađi u Pizi, vezi njihov igrač koji je tamo rezerva, Zatim taj Stars također drugi vezni igrač, on čak igra u trećoj ligi Engelske u Barsiju. Imao kompletan stoperski pozadi tandem Lang i Šalaj koji, i Salaj koji ne igri uopšte u svojim klubovima. Lang je rezervom, oni i Salaj je u Hoffenheimu već dva mjeseca, malte ne, na klupi prosto jednostavno jedna Mađarska koja je izvukla sve ono preko nekog maksima koji postoji, Malta je tu postoji taj trenutno taj jedan Soboslav koji je vrhunski igrač, koji je igrač ste top klase, sve ovo ostalo, vjerujte mi to, te igrače detaljno poznaje, to je na jednom veoma profi, diskutabilnom nivou i moram da kažem da su i Mađari strahovito strahovali jer su i Mađari bili svjesni da je njima ta posljednja linija bez Vili Orbana, imate dva ta stopera Langa i Salaja koji ne igraju u jednom ozbiljnom problemu, igraju tu taj mladi Balog koji je dolje u Parmi u drugoj ligi Italije koji se također muči, Balog je u formiranju ove selekcije malte ne bio četvrti, peti stoper, jel, tu kada je Vili Orban u centrali, taj desno je Lang pa onda ako nema Langa igra Fiola pa ako nema Fiola igra Botka i tek i onda posle Botke četvrta opcija na tom desnom stoperu u, tom, u toj formaciji sa tri stopera uh, bio taj balog. I možete sad zamisliti uh, sa kakvom reprezentacijom je uspio da osvoju u grupu Marko Rossi. Ovako sve mu čestitke, Mađarska treći put za redom na Evropskom prvenjestvu. Imali smo i tu Srbiju, Srbija nikad gore od kvalifikacije, Srbija koja je daleko od svakog ozbiljnog ritma, definitivno ja mislim da i Dragan Stojković će vidi kompletna javnost Srbije, ako Srbija ne bude na neki način revidirala taj vezni red Srbija nema tu brzine nema agresivnosti Tadić je već u nekim godinama kada on u toj defanzivi I čak i ne želi da se troši, a vjerovatno niti može više. I sigurno Srbija e, sa ovakvom postavom na evropskom prvenstvu definitivno nema što da traži. Možda Pixi da razmišlji o toj promjeni sistema. E, mislim da je taj sistem 3-5-2, koji je sad, sad da Piks igra, kažem 3-5-1-1, jer samo je Mitrović tu i za njega je Tadić. Sigurno, ozbiljne, ozbiljne kritike ja taj sistem već odavno, što se kaže, ne podržavam. To mogu da igraju samo neke ekipe koje imaju dva nevjerojatna igrača na boku i gdje ti stoperi su majstori što se kaže u i koji malo ne pretvaraju svih tih stopera, posebno taj lijevi desni stoper uvezne igrači, ulazi unutra čak da idu do samo kraja i onda može taj sistem da bude ovako što se kaže dobitan, sve ovo ostalo je imitacija nečeg lošeg i iskreno Srbija koja ima izvjetno ta kvalitetna krila i Kostića i Živkovića i evo taj Lazović sada nije ni pozvan, i toga Đuričića, bio je tu neka i Gaćinović, ima takve napadače, mogu samo da kažem fizički monstrume, Mitrovića i Vlahovića štete da Srbija onako sebe limitira i da na neki način robuje nekom sistemu koji vidimo da ne donosi ništa dobro. Srbija u ovim kvalifikacijama je izgubila dva puta od Mađarske, dva puta nikad nije pobjedila Bugarsku, možete onda zamisliti od osam utakmica Srbija je matranje četiri utakmice prosula i samo sa četiri utakmice dva puta je pobjedila nas i dva puta Litvaniju Srbija se našla vjerovali ne na Europskom prvenstvu prvi put u svojoj istoriji. Imali smo i nas ovdje, puno smo očekivali od ove grupe, imamo kvalitet, vidjelo se to i ovdje u utakmici proti Litvanije, po prvi put selektor se kaže tako, dozvolio je igračima i prije same u je dao im jedan vjetar u leđa, rekao igramo na padački, nema što i da krijem, izlazimo 4-4-2, hoću da se pokažemo tu kod kuće i odigramo jedno od najboljih utakmica u kvalifikacija, možda u, i u prethodnih par godina protiv jedne Litvanije. Mnogi su rekli Litvanija je, ne može da bude parametar, ali ta Litvanija je malo te ne trebala da dobije Mađarsku, vodilo je 2-0 pa imala situaciju za 3-0 proti Mađarske, poništen gol na varu, i onda je Mađarska na jedvite jad izvukla bo, Litvanija je Litvanija pobjedila Bugarsku u Bugarskoj. Znači, sve te priče ne stoje i jednostavno šteta što smo opet se vratili u taj jedan, mogu slovo na kajem, nakaradni sistem, to ne liči ni na što, vjerujte mi, današnji futbal gdje, ta, gdje se neko čeka po 90 minuta da vas malte ne porazi, to, to je prošlo prije 3-4 godina i to više ne postoji i štete onako na ovakvu odbranu Mađarske gdje su takva tri stopera koja malte ne igra u svojim klubovima, mi smo toga našeg prvog i najboljeg napadača, jednog igrača koji igra na tom top nivou i koji je na tom top nivou fizičke spreme i, i, i psihičke Nikolu Krstovića ostavili na klupi a vidjeli smo i protiv ovdje Litvanije kad su na terenu i Krstović i tamo desno e, Osmajić i za njega Jovetić i ovamo Lijevo to je jednostavno djelo je fenomenalno i, i šteta je takve momke limitirati sistemu da maltene ne od njih napravimo sve neke defanzivni igrač i onda svi kažu kako je Osmajis promašio šansu u 80 i nekom minutu, pa i samo iz toga razloga jer se Osmajis toliko potrošio tih 80 minuta i proveo 80 minuta Maltene Osmajić na 50 metara od gola. I onda kad dođe Dečko u, u zicer tu situaciju vidjeli ste koliko je tu bilo umora i tom šutu i koliko je bio taj korak dugačak da jednostavno uh, to su neke te male sitnice koje na tom nivou ako igrači nisu svježi mogu da budu onako i kobne i Šteta je limitirati, imali smo jednu, po meni imamo jednu sjajnu generaciju, imamo kvalitet, bolji puno kvalitet nego ovakva mađarska, to možda ljudi to, treba ljudima ovdje plastično čovjek da donese neke stvari gdje ti sve igrači mađarski igraju, to jest ne igraju, pa da onda razumije protiv koga se mi uopšte i branimo. Moramo da izgradimo taj jedan, što se kaže, kvalitet koji imamo, da ga nadogradimo, da tim ovci dobiju podršku u svakom smislu. Velika je šteta što u, u kvalifikacijama gdje je Srbija odigrala najgore kvalifikacije u svojoj istoriji, da Srbija bude ispred nas i da se Srbija plasira na Evropsko pravenstvo Maltenice samo od 8 mečova, četiri meča. To je ovako prije samog pravenstva i same te analize definitivno izuzetno loše. I danas i sutra se igraju te utakmice koje su preostale, sigurno o, o, moramo da pomenemo ovdje tu Albaniju, sve čestitke Albaniji, Albanija svatim, i sa tim Silvinjom i sa Zabaletom, to je prosto jedna, ja nemam što da kažem osim sve čestitke jedna poezija kako je Albanija odigrala ove kvalifikacije, koliko je bilo kvaliteta, koliko je tu bilo kvalitetnog trčanja, ritma, zajedništva, da jednostavno Silvini za baleta zaslužuju sve moguće čestitke, veliki, veliki uspjeh Albanije, možda najveći uspjeh u trenutnom svetskom futbalu da Albanija iz trećeg šešira, pored jedne takve češke i jedne još moćnije poljske sa Levandovskim, bude prva u grupi i Albanija će se naći u tom prvom šeširu, vjerovatno za žrijeb, jer će završiti prva u grupi, ja ne znam ne znam što bih drugo rekao osim sve čestitke Albaniji i ovako, zdušno ćemo, što se kaže kompletan region pratiti Albaniju pratiti Srbiju na tom evropskom pravenstvu, sigurno vidjeli smo i Slovenija je tu blizu evropskog pravenstva, tako da ćemo imati dosta predstavnika iz EXJU definitivno Hrvatsku ne moram da pominjem Hrvatska ima taj zicer protiv Jermenije, sigurno iskoristila je Hrvatska taj KIKS Velsa u Jermeniji, sad ovako Hrvatsko opet drži sve u svojim rukama, znači imat ćemo od tih, da kažem tako, nama bliskih zemalja, Maltene četiri na evropskom prvenstvu i imat će za koga da se navija i što da se vidi sve ostalo što smo vidjeli u kvalifikacijama, bez obzira što se neke zemlje nisu kvalifikovale i možda su sada doživjeli neke, da o kažem, poraze. Vidimo Kazahstan, recimo, da trenutno večeras, ja mislim, igrat odlučujuću utakmicu protiv Slovenije, čak Kazahstan može, može da se nađe na evropskom prvenstvu. Sigurno vidi se jedan napredak i te Gruzije, i te Jermenije, i toga Azerbeđana, bez obzira što je sinoć poražen 5-0, Azerbeđan je prije samo nekoliko dana pobjedio tu pobjedio je 3-0 Švedsku, sigurno Azerbeđan i kvalitet koji ima u tako kratkom roku ako odigra dvije jake utakmice protiv Švedske pa sada protiv Belgije definitivno bilo je potpuno normalno da ta ekipa što se kaže u, u, u tako kratkom periodu ne može da istrpi takav ritam protiv takve dvije jake reprezentacije. Uh, vidjet ćemo šta će biti u tom baražu uh, koji također nas očekuje ko će sve učestvati u tom baražu u, u martu mjesecu, sigurno Bosni i Hercegovina ima 3-4 mjeseca da se na neki način stabilizuje, da se grupiše ovo što je bilo u poslednjim kolima ovo je stvarno za svaku osudu i Samo Milošević mora da prihvati tu jednu ogromnu kritiku, jer gubiti na ovakav način i kod kuće od Portugala i sada protiv Luksemburga i protiv Slovačke mislim da jednostavno što se kaže, nema što drugo nego osim da primi kritiku i da jednostavno se zavuče, što se kaže, u, u, u najdublji rudnik i da pokuša nešto tu da nađe i da izvadi za korist Bosne i Hercegovine. Tiket koji smo odigrali u petak, evo da kažem, ako tiket je bio dobitan i zato mi je drago da vam čestitam svima koji ste ispratili. Vidim čak i neki smo im slali poruke da su, pošto bila ostala ta posljednja utakmica među Portugala i Islanda, da već kad je došao prvo povrme, kad je pao taj gol, da su čak neki ovako se igradili, što se kaže, ovako bookmakers i onda jednostavno imali su taj siguran dobitak. Vidimo na kraju da je to sve došlo i da ponovimo, odigrali smo <laughs> Latvija, Hrvatska, iz dva u dva, zatim smo igrali Bjelorusija, Andora, Jedinica, uh, Srbija, Bugarska, da će pasti go u prvo i da će pasti go u drugom polovremenu, I ta posljednja utakmica je bila između Portugala i Islanda gdje smo također odigrali da će biti gol u prvom povremenu i gol u drugom povremenu i to je došlo i ovako čestitke svima vama. Za ove prestojeće dane sad ću vam reći parove koje sam odabrao, Maltene veoma je mali broj utakmica, to je samo utakmice koji se igraju sutra, sve ono što se igra u sridu i četvrtak je ovako vidim neke veoma mali broj utakmica i neke potpuno niže lige, tako da ćemo pokušati sada da nazivamo makar dva, tri para iz tih kvalifikacija koje 3 euro. Za ove predstavljeće dane odobrao sam tri pare, jer su malo te samutakmice iz ovih kvalifikacija odabrao sam Kosovo, Bilorusija, tu bih odigrao jedinicu, Kosovo izvjetno kvalitetno u posljednjim mečima i sjajna ta utaknica proti Švajcarske u Švajcarskoj i tu bih nagradio Kosovo, Bilorusija, jedinica. Zatim Rumunija, Švajcarska, borba za prvo mjesto u grupi, veliko iznenađenje kvalifikacija ta Rumunija, svi je pamtimo iz ove Lige Nacija B gdje je bila s je posljednja u grupi, tu bih odigrao go u prvo, go u drugo i ta utakmica koja je strahovito važna, koja odlučuje direktan plasman na euro između Ukrajine i Italije, tu bih odigrao go, to jest tu bih odigrao GG, go go, to jest da jedna i druga ekipa daju go. Znači to su moje tri para, Kosovo, Bielorusija, Jedinica, zatim Rumunija, Švajcarska, go u prvo, go u drugo i Ukrajina, Italija, go go.